Evo upravo se nalazimo u posjeti kod Zlate Sakić iz Tršića. Došli smo da uručimo određenu donaciju koju su prikupili ljudi dobre volje. Jedan od tih je i Asim Subašić koji je obezbedio peć za čvrsto gorivo za Zlatu. Edin Ibrić koji je obezbedio drva za ogrjev za zimu. Sa nama je zajedno danas tu i predsjednik Skupštine opštine Zvornik koji je zajedno sa poslanikom u Narodnoj skupštini Republike Srpske Nedimom Čivićem obezbijedili pakete prehrambene paket i štab za pomoć kojih će se Zlata moći kretati. Nekoliko ljudi još obezbijedili finansijsku pomoć u onoj mjeri u kojoj su mogli odvojiti svoja sredstva. Ja se nadam da će to Zlati mnogo značiti i mnogo pomoći da se što prije oporavi. Zahvaljujem se svim ljudima dobre volje koji mi pomažu i koji su donirali i koji nisu, jer mi je mnogo ova pomoć dobro došla, dobro mi znači za dalje liječenje moje. Tako da nemam ni snage više za razgovor. Hvala svim dobrim.